Kluba Glasinac. Ovo se slobodno može nazvati istorijskim trenutkom za Srpsko Sarajevo, jer je ovo prva prvoligaška utakmica u Srpskom Sarajevu u prvoj fudbalskoj ligi Republike Srpske. Prva utakmica Slavije na svom terenu, pošto je prvo kolo odloženo, a u drugom je bila slobodna, dakle prva prvoligaška utakmica fudbalskog kluba Slavija i Srpskog Sarajeva. Evo i sastava timova. Slavija će igrati u sastavu 1 Nešpek, 2 Kovačević, 3 Berjan, 4 Pilja, 5 Tešanović, 6 Golijanin, 7 Papaz, 8 Kaurin, 9 Puketa, 10 Paleksić i 11 Trnčić. Ovo je skraćeni snimak od 20 minuta u kojem ćemo vidjeti samo najzanimljivije detalje na ovoj utakmici. Ja slobodno mogu reći da ih je bilo dosta, što ćete i sami imati priliku da se uvjerite. Glasinac je igrao u sastavu 1 Janković, 2 Vučičević, 3 Cvjetić, 14 Jolović, 5 Knežević, 6 Bartula, 7 Bašević, 8 Planinčić, 9 Stanić, 10 Tomić i 11 Marić. Kapiten Glasinca Knežević Zoran, a Slavije Dragan Paleksić, broj 10. Kao što sam već rekao, ovo je za fudbalski klub Slavija i za Srpsko Sarajevo uopšte utakmica od istorijske važnosti, jer je Slavija konačno, evo i prve prilike, jer je Slavija konačno posle mnogo godina ponovo formirana, ponovo je počela da postoji, jer su, kao što verovatno već znate, komunistički režim je zabranio postojanje ovog kluba, jer je gajio tradiciju srpstva i tradiciju pravoslavlja uopšte. Da se malo vratimo utakmici, lopta je kod Planinčića, Vučičević, to je aut. Bašević, odličan prodor Baševića, centar šut. Evo i prve prilike, Marić. Još uvijek traje taj napad Glasinca, sjajan dribling Marića, centar šut. I veliku priliku propustili su fudbaleri Glasinca. A ovo je veći korner za Glasinac i to je 1-0. U nastavku ove akcije usledio je korner, odličan centar šut Tomića, na pravom mjestu Stanić sa brojem 9. 1-0 za Glasinac, vidjet ćemo i ovaj gol još jedan put. Vidite, oko 1000 gledalaca bilo je na stadionu u Lukavici. Odličan skok Stanića, golman Ešpek je nemoćan. U nastavku utakmice imali su još dve lepe prilike fudbaleri Glasinca, evo jedne. To je sa brojem 7 Bašević, međutim preterao je sa driblinzima. Uspjela je da ga zaustavi odbrana Slavije. Još jedan slobodan udarac za fudbalere sa Sokoca. Odličan centar šut, velika prilika. Slabo je šutirao, čini mi se, Bašević sa brojem 7. A ovo je kontranapad Slavije. Prva prava akcija futbalera iz Srpskog Sarajeva. I za malo preko gola, ovo je, čini mi se, bio i centar šut. Međutim, bilo je veoma blizu gola. Novi napad Slavije. Ovo je Puketa. Dobra lopta u sredinu. Natrčao je bek Slavije Kovačević, izjednačio na 1-1. To je bilo u 17. minutu igre, dakle samo 4 minuta posle vodstva fudbalera sa Sokoca. Pogledajmo još jedan put, dobar prodor Pukete na pravo mjesto Kovačević, zaista prelep pogodak desnog beka Slavije. I u nastavku ove utakmice bilo je mnogo prilika i na jednoj i na drugoj strani, zaista je
su fudbaleri jednog i drugog tima pružili odličnu partiju po, vidite, veoma mekanom i rasklašenom terenu. Evo još jedne prilike, nije dobro primio loptu Papaz. Siguran je golman Glasinca Janković. Dakle, po veoma teškom i rasklašenom terenu, zaista dobru partiju pružili su fudbaleri i domaće i gostujuće ekipe. Evo nove gužve u 16. tercu Glasinca, udarac Papaza pored gola. Na drugoj strani izvešće korner. Dobra prilika. Još uvijek traje taj napad. Šutirao je Bašević, odbranio je golman Ešpek. I na kraju aut. Nova prilika za Glasinac. Moram reći da je Glasinac bio bolji u ovom susretu. Evo vidite, još jedna prilika, ponovo je šutirao sa brojem 7. Bašević, siguran Ešpek. Dakle, fudbaleri Glasinca stvorili su više povodnih prilika za gol. Evo još jednom u situaciji, opasnoj situaciji po gol, našao se Bašević, na vreme istrčao Ešpek. Pune ruke poslao, imao je golman Slavije. Prekršaj u napadu centar fora Glasinca Stanića. Evo nove prilike. Bašević, preterao je Bašević i na kraju šutirao Marić. Mnogo sreće za Slaviju, ostaje 1-1. Tomić. Planinčić, dobra lopta na levu stranu. Centar šut, evo prilike. Zakasnio je, čini mi se, Planinčić. Interveniše odbrana Slavije. Aleksić, kapiten Slavije. Od svega ovoga samo korner. Ponovo Paleksić. Evo prilike. I na kraju interveniše Tomić. Zaista moram da ponovim, bilo je mnogo, mnogo šansi i na jednoj i na drugoj strani. Još uvijek traje taj napad Slavije. Oboren je Kovačević, sudija ovog meča. Karabatak nije svirao ništa. Moram reći da je Karabatak odlično vodi ovaj susret. Doduše, bila su dva žuta kartona. Jedan je dobio Marić zbog prigovora, jedan Planinčić, oba dvojica iz Glasinca. I fudbaleri jednog i drugog tima pomogli su glavnom sudi ovog meča Karabataku. Evo nove prilike, udarac Planinčića pored gola. Ovo je moglo biti vrlo neugodno. Lopta je na putu ka golu, zakačila nekog iz odbrane Glasinca, međutim stigao je Janković, golman Glasinca. Evo sada nove prilike za Slaviju. U prilici je kapiten Paleksić. Nije uspeo, ostaje 1-1. Odličan start. To je igrač sa brojem 7. Papaz, ponovo Paleksić. Ponovo još uvijek Paleksić, međutim preterao je. Do duše nije tu bilo mnogo napadača Slavije. Usamljen je bio kapiten Slavije Paleksić. Tomić, odličan kontranapad Glasinca. Zakasnio je Marić. Sigurna intervencija Ešpeka, na vreme istrčao sa svog gola i presekao ovaj opasan napad Glasinca. I to je bilo sve što se tiče prvog poluvremena.
Moram priznati da u prvom poluvremenu smo vidjeli mnogo bolji fudbal. Mada su i u drugom poluvremenu fudbaleri Slavije i Glasnica pokazali zaista mnogo. Mnogo volje, mnogo žara. Želje za pobjedom. Evo jednog opasnog napada Slavije. Međutim, pogrešio je Kovačević, čini mi se. I na kraju intervencija odbrane Glasinca. Moram da kažem da je poslije ovog susreta upriličena jedna svečanost na kojoj su između ostalih učestvovali i samo da ispratim ovaj napad Slavije u prilici Papaz, kao da je ponestalo snage, nije to bio ipak Papaz, to je bio centar for Puketa, kao da mu je ponestalo snage, intervenisao je Janković. Evo i nove prilike za Glasinac. Šutirao je Marić, međutim, od svega toga korner. Korner izvodi Jolović. Dobar centar šut Jolovića, udarac, brani Ješpek. Već sam rekao da je priređena jedna svečanost kojoj su prisustvovali i predsjednik Fudbalskog saveza Sarajevsko-Romanijske regije, gospodin Mirko Ponjarac, kao i legenda fudbala na ovim prostorima, Srboljub Markušević, selektor, budući selektor, sjajan udarac, budući selektor Republike Srpske, još uvijek traje taj napad i od svega toga korner. Šutirao je Zoran Pilja sa brojem 4, odličan udarac, dobra intervencija Jankovića. Kovačević, jedan od ponajboljih u ekipi Slavije. Papaz, dobar divni Papaza, Paleksić. Ništa od ovog napada Slavije. Evo prilike za Papaza. Dobro je šutirao, odlična intervencija Miloša Jankovića. Zaista su imali šta da vide gledaoci koji se okupili na stadionu u Lukavici. Gledali su zaista dobru fudbalsku predstavu sa mnogo prilika, mnogo trčanja, jedna nesigurna intervencija, ipak na kraju lopta u rukama Ešpeka. Sada prilika na drugoj strani, Kovačević, Paleksić, Papaz. Pokušao je da šutira Zoran Pilja. I na kraju aut. Evo prilike za Papaza, međutim interveniše odbrana Glasinca. Marić. Fauliran je Marić. Tomić. Ipak je to bio centar for Stanić. Greši, evo prilike. Ponovo Papaz, ispred njega interveniše Planinčić. Novi napad fudbalera sa Sokoca. Pogrešio je Stanić. Jolović. Greši i Jolović. Vidite kako je težak teren bio na stadionu Lukavici. Kovačević. Teško je bilo kontrolisati loptu prema Papazu. Interveniše sigurni Miloš Janković. Dobra intervencija na drugoj strani, golmana Slavije Rajka Ešpeka, iskusnog čuvara mreže. A ovo je korner za Glasinac.
Odlična intervencija Papaza. Svjetić. Veoma zapažen levi bek Vlasinca. Goran Cvjetić. A ovo je negdje 20. minut drugog poluvremena. Rezultat još uvijek 1-1. Dobra lopta. Evo prilike za Marića. Pogledajte. I veliku priliku propustio je levokrilni napadač Vlasinca. A ovo je jedna izmjena. Izlazi iz igre Papaz, a ulazi mlađani Bojan Jamina. Veoma mlad futbaler koji mora da igra u specijalno ljekarsko odobrenje. Kako smo nezvanično saznali u pripremnom periodu, za njega pružaju je odlične partije i za njega su zainteresovani ljudi iz fudbalskog kluba Crvena zvezda. Ništa od svega toga, slobodan obrat za Glasinac. Srpsko Sarajevo ima i još jednog prvoligaša, to je fudbalski klub Željezničar, koji trenutno svoje utakmice igra na Sokocu, na stadionu upravo Glasinca, upravo ovog kluba kojeg danas gledamo. Međutim, postoji vjerovatnoća da će Željezničar svoje utakmice igrati na stadionu Bratstva u Vojkovićima. Pao je tamo Tomić, sudija Karabatak nije svirao ništa. Kovačević, duga lopta prema napadačkom redu. Planinčić, Jolović. Ponovo Tomić, odličan dribling Tomića, evo prilike za Glasinac. Brani Ješpek, Jolović i to je 2-1. Planinčić. Spetljala se odbrana Slavije, to iskoristio Planinčić. Natrčao na odbijenu loptu, da pogledamo još jednom sjajan prodor Tomića. Dobra intervencija Ješpeka. Jolović šutirao. Intervenisala je samo za kratko odbrana Slavije. Na tu loptu natrčao je Planinčić. I to je bilo 2-1. Fudbaleri Glasinca sigurno jedni od favorita u ovoj grupi, a ovo je drugi žuti karton na ovoj utakmici, zaradio ga je Planinčić. Slobodan udarac treba da izvede Kovačević. Već sam rekao, jedan od najboljih pojedinaca u Slaviji. Dobar centar šut Kovačevića, evo prilike, pao je tamo neko od fudbalera Slavije, međutim, sudija Karabatak je bio pravu, nije svirao ništa. Novi prekršaj u zoni šuta. Već smo vidjeli da Slavija ima dobrih šutera u svojim redovima. Naravno, predsjednik Zoran Pilja sa brojem 4, koji je izveo onaj odličan slobodan udarac u sam gornji desni ugao gola golmana Jankovića. Da vidimo šta će biti sada. Ponovo dobar udarac, međutim po sredini gola lak len za Miloša Jankovića. Ponovo je šutirao Zoran Pilja. A evo i posljednje prilike za Slaviju u ovom meču. Posle ovog slobodnog udarca, dobra intervencija odbrane Glasinca i to je kraj. Dakle, u Srpskom Sarajevu prva utakmica Lige Republike Srpske. Glasinac sa Sokoca je slavio pobjedu gostima od 2-1, strelci su bili Kovač, Stanić i Planinčić, a za Slaviju Kovačević.